Obuzdavanje fiskalnog deficita od najveće važnosti u narednim godinama, a u cilju očuvanja održivosti javnih financija, bit će potrebno da se izbjegava dalja potrošnja ili smanjenje poreza za koje izvor financiranja ne postoji, poručio je šef misije MMF-a za Crnu Goru Srikant Šešadri. On je ocijenio da Crnoj Gori aranžman sa MMF-om u ovom trenutku nije nužan, ali da je, kako je istakao, neophodno uvesti kočnice na potrošnju. Finansiranje velikog fiskalnog deficita povrh rastućih otplata duga tokom narednih godina pokazat će se izazovnim, naročito u okruženju visokih kamatnih stopa. Država sebi ne može da priušti da se zadužuje i ne može da se zadužuje po kamatnim stopama koje rastu. Povjerioci će prestati da vam daju kredite i nećete imati više novca. MMF prognozira da će inflacija naredne godine ostati visoka na nivou od 9-10%, zbog čega se ne savjetuje dalje povećanje minimalne zarade. Šešadri također ističe da je neophodno što prije razmotriti i kredibilno fiskalno prilagođavanje sa posebnom pažnjom na mjere vezane za rashode i prihode. Šešadri je kazao i da u ovom trenutku nema ozbiljnih rizika od bankrota, odnosno insolventnosti države, ali da postoje poteškoće kada je u pitanju likvidnost, što bi, ukoliko država nema plan da smanji zaduživanje, moglo da izazove problem kreiranja likvidnosti. Srednjeročno je važno voditi računa o tome da se zaduživanje koje država uzima kako bi finansirala tekuću potrošnju ne proizvodi trajni rast. Država mora da razmišlja ne samo kako će da potroši pare na zarade i penzije, već kako troši na javnu infrastrukturu koja će generisati rast u ekonomiji. Morate pažljivije da razmišljate o tome kako ćete da distribuirate vašu potrošnju i da to izbalansirate u odnosu na potrebu da se obezbijedi produktivnost kroz pojačanje investicija u ekonomiji. Iz Centralne banke saopštili su da je bankarski sistem u Crnoj Gori stabilan, te da su svi ključni indikatori na istorijskom maksimumu. Treba reći da je solventnost u bankarskom sistemu preko 18%, odnosno 18,466, što je gotovo dvostruko više od minimum propisanog zakonom. Kamatne stope, uprkos najvećem nivou inflacije od 16,8 i snažnom rastu Euribora koji je prema posljednjem podatku iznosio 2,44, ostale su praktično na nivou skromnog rasta. Iz Ministarstva financija poručuju da postoji visok stepen saglasnosti između planova tog resora i sugestija MMF-a, te da je jedna od mjera očuvanja ekonomske stabilnosti i ojačanje fiskalne baze kroz, između ostalog, bolju realizaciju elektronske fiskalizacije. Upravo širenje i taj dio, dakle, se može dovesti u kontekst sa borbom protiv sive ekonomije, za što postoje konkretni planovi već za 2023. godinu. Pored toga, širenje postojeće poreske baze, dakle, traženje novih izvora prihoda, što kao osnovu ima i neka nova zakonska rješenja koja su također na skupštinskim odborima. Ta zakonska rješenja koja su, kaže Dragović, podrška predlogu zakona o budžetu, do kraja godine bit će proslijeđena parlamentu na odlučivanje. Među njima je i regulisanje oblasti igara na sreću, čiji bi se efekti u smislu generisanja novih prihoda osjetili već u narednoj godini.